Nakon 10-dnevnog proličnog raspusta, đaci su ponovo u školskim klupama. Školska godina se za učenike 8. razreda završava 1. juna, a za učenike od 1. do 7. razreda 15. juna. Gradonačelnik i direktorka vodovoda obišli radove na postavljanju pilot postrojenja za preradu sirove vode na vodozahvatu Bački vinogradi. Gerontološki centar u Subotici je prva ustanova socijalne zaštite koja će u sklopu fizikalne terapije imati i uređaj za vakum terapiju. U opštini Senta svečano otvoren mini pitch fudbalski teren kao i zatvoreni bazen sa termalnom vodom. Dobroveče poštovani gledalci, pratite infoblog UEKO televizije. Ja sam Suzana Gagić. Nakon 10-dnevnog prolećnog raspusta, đaci su danas ponovo u školskim klupama. Prema dogovoru aktiva direktora osnovnih škola i školske uprave, školska godina se za učenike 8. razreda završava 1. juna, a za učenike od 1. do 7. razreda 15. juna. Na ovaj način je završetak školske godine produžen za jedan dan, a prema planu nadoknade časova koje su učenici izgubili tokom vanredne situacije kada škole nisu radile, časovi se nadoknađuju subotom, ali i dodavanjem nultih ili sedmih časova, tamo gde je to moguće. Prolećni raspust je za učenike subotičkih škola trajao od 6. do 16. aprila, obuhvatajući uskršnje praznike. Učenici subotičkih osnovnih škola od 1. do 7. razreda školsku godinu će završiti 15. juna, dok će osmaci godinu završiti 1. juna. Prolećni raspust deca su iskoristila za druženje i posetu rođacima. Prolećni raspust sam provela kod kuće sa svojim roditeljima. Tokom raspusta sam dobila jedan kratak domaći. To sam se trudila što brže i što bolje da uradim. Čitala sam tokom raspusta lektiru od Dragana Lukića. Slavila sam svoj rođendan. Bila sam sa drugaricom u Segedinu. Kupali smo se na bazenima. Onda smo išli sa mamom i tatom da kupujemo i šarala sam 3 jaja. Jednog sam kod bake, a 2 sam kod mene kući. Farbao sam jaja kod babe, pa sam onda se malo igrao sa braćom. I onda u subotu i nedelju sam išao u Beograd na turnir, igram hokej. Tokom trajanja vanredne situacije, đaci su izgubili 8 nastavnih časova. Aktiv direktora osnovnih škola Subotice je doneo odluku o načinu sprovođenja nadoknade izgubljenih časova. Prema planu, nadoknada časova je počela 24. marta, kada je bila prva radna subota, a predviđeno je još nekoliko radnih subota. U proseku je planirano da u svakom mesecu budu po 2. Također, nadoknada časova će se odvijati i na taj način što će se tamo gde je moguće dodati nulti ili sedmi čas. Izvan rasporeda, tamo gde je moguće, znači produžavaće se nastavni dan na nulte ili sedme časove da bi se izbeglo opterećivanje učenika u vreme vikenda. Subota naravno služi učenicima i za odmor, ali takođe i za učenje, i ako oni dolaze u školu, izgube to svoje dragoceno vreme. Učenici 8. razreda školsku godinu završavaju 1. juna, jer ih 18. i 19. juna čeka polaganje završnih ispita, a nakon toga i upis u srednje škole. Gradonačelnik Subotice Saša Vučinić i direktorka javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Snežana Pejičić obišli su radove na postavljanju pilot postrojenja za preradu sirove vode na vodozahvatu Bački vinogradi. Ovaj projekat otpočeo je u novembru 2010. godine, a njegov cilj je prerada sirove u pijaću vodu, takozvanom ADART tehnologijom.
Ono što daje prednost ovoj tehnologiji je činjenica da se dobija pitka voda bez upotrebe hemikalija kroz aeraciju i adsorpciju. A druga prednost je to što se kao nus proizvod javlja otpadni mulj koji u sebi sadrži gvožđe, a arsen ostaje vezan za filtersku ispunu i postaje inertan, što znači da se može odlagati slobodno, bez posljedica na deponiju. S obzirom na to da Bački vinogradi imaju sirovu vodu koja je značajno opterećena arsenom, čak i do 20 puta više od dozvoljenih granica, predstavlja u istraživačkom smislu značajan poduhvat za ispitivanje ove tehnologije i njeno unapređenje. Širom Vojvodine voda se zahvata iz dubinskih slojeva koji su u tom smislu potpuno zaštićeni od površinskog zagađenja, ali su zato veoma opterećeni štetnim elementima, arsenom, gvožđem i amonijakom, a na nekim lokalitetima i još nekim štetnim elementima. U tom smislu 2010. godine doneta je strategija vodosnabdevanja i zaštite vode autonomne pokrajine Vojvodine, koja se brine u rešavanju ove problematike, ali takođe vodi brigu i o zaštiti postojećeg resursa koji, kako znamo, ne koristimo samo mi, već i naši susedi u Mađarskoj, Hrvatskoj i Rumuniji. Moram da napomenem da je zapravo ceo jedan koncept onoga što se planira u narednih 4 godine upravo vezano za oblast koju pokriva ovo preduzeće, dakle vodovod, kanalizacija, počevši od razvoja kolektorske mreže, fabrike Vode 2 u gradu, ovakvih fabrika kao što smo imali i na Bikovu, ste imali jedan slično postrojenje, tehnološki drugačije, ali sa istom svrhom. Izrada plana povezivanja Ljutova i Tavankuta također sa vodovodnom mrežom. Gerontološki centar u Subotici je prva ustanova socijalne zaštite koja će u sklopu fizikalne terapije imati i uređaj za vakum terapiju. Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju je za uređaj izdvojio 600.000 dinara. Ukoliko i druge ustanove izraze želju, pokrajinski sekretarijat će se potruditi da im obezbedi uređaj. U okviru fizikalne terapije korisnici gerontološkog centra i klubova će imati mogućnost da koriste i uređaj za vakum terapiju. Aparat se koristi za lečenje perifernih krvnih sudova, arterija i vena. Poznato je koliko je rasprostranjena bolest i proširenih vena i opstruktivnih bolesti, znači arterosklaroze, i ovaj aparat se koristi na taj način, se može produžiti, recimo eventualno potreba za nekom hiruškom intervencijom, tako da je od izuzetnog značaja imati jedan takav aparat. Vakum terapija je izlaganje obolelog segmenta pacijenta zavisno od dijagnoze. U gerontološkom centru objašnjavaju da će aparat moći da koriste i građani. Naravno da je i ovaj aparat veoma bitan, on će biti u upotrebi za sve korisnike gerontološkog centra, ali ne samo za korisnike gerontološkog centra, nego je predviđeno da on bude u upotrebi i za sve ostale građane našeg grada. Dakle, to pružimo kao uslugu građanima koji za to zainteresovani, članovima gerontoloških klubova, korisnicima pomoći nege u kući, da prosto gerontološki centar kao i mnogo puta do sada otvori vrata za sve građane ovog grada. Gerontološki centar je podneo zahtev za nabavku vozila i otvaranje gerontološkog kluba u Tavankutu. Koalicija Izbor za bolji život Boris Tadić predstavila je izborni program Subotica gradi budućnost od 2012. do 2016. Predstavnici koalicije pozvali su političke oponente da se do kraja izborne kampanje takmiče za naklonost građana putem sučeljavanja ideja, mišljenja i stavova po pitanju daljeg razvoja grada, zapošljavanja, infrastrukture i slično, a ne retorički otrovnim političkim saopštenjima, narušavanjem i uništavanjem bilborda. Koalicija koju čine Demokratska stranka, Demokratski savez Hrvata u Vojvodini i Socijaldemokratska partija Srbije u narednih 10 dana predstavit će svaku od stavki pomenutog programa koji se bazira na dovođenju svetskih kompanija u Suboticu, daljem otvaranjem novih radnih mesta, zatim na završetku građevinskih radova na Narodnom pozorištu kojim će Subotica ponovo imati prepoznatljiv centar grada, otvaranju veletržnice u cilju poboljšanja poljoprivrednika na tržištu, izgradnji kolektora 2 i 7, daljoj brizi o starima, mladima, socijalno ugroženima i sl. Predstavnici ove koalicije su uputili i javni apel svim učesnicima kampanje da se ograde od uništavanja bilborda u gradu.
Dakle, evo, upravo zbog toga smo mi danas prvi izašli sa našim programom. Pozivam i ostale stranke koje pligiraju da budu ozbiljne i da rukovode gradom, da izađu sa svojim programom pred građane i da se na osnovu toga građani opredeljuju 6. Da se ne rukovode time ko ima veći bilbord i ko je zastupljen u medijima, nego šta konkretno stranka može da učini u narednih 4 godine za njihov i pojedinačno njihov život. Ja pozivam danas sve političke stranke koje su predale listu za lokalne izbore da jasno na prvoj svojoj sledećoj konferenciji za štampu osude uništavanje bilborda. Koalicija Izbor za bolji život osuđuje uništavanje bilo čijeg bilborda. Mi osuđujemo uništavanje i bilborda stranke Saveza vojvođanskih Mađara koji se desio pre neko veče i naravno svih ostalih bilborda. Dakle, pozivam sve političke aktere da se od toga ograde i jasno kažu da ne stoji iza toga. Mi se time nećemo baviti. Naša kampanja će se 6. maja uveče ocenjivati brojem ljudi sa kojim su razgovarali, brojem asfaltiranih ulica, brojem parkova koje smo napravili, brojem dečijih i sportskih igrališta. Neće se brojati naši rezultati prema broju uništenih tuđih bilborda. Potpredsednik Srpske napredne stranke Gojko Radić kaže da je Evropska unija zatražila od aktuelne vlasti da se preispita privatizacija 24 preduzeća u Srbiji. Na konferenciji za novinare je rečeno da je nestalo 80 milijardi evra od privatizacija i da bi trebalo da se preispita gde je taj novac nestao. U Srpskoj naprednoj stranci ističu da je vlast obećala nova radna mesta za građane, ali da umjesto toga i dalje zapošljavaju po partijskoj liniji. Firme su prestale da rade jer lokalna samouprava ne plaća svoje obaveze i sada su krenuli da se slikaju okolo po gradskim deponijama divljim, da vode inspekcije, do sad valjda nisu imali inspekcije i da naređuju kako se deponije moraju da uklone. I jedan od najpametnijih poslova koje su sad lansirali u predzbornoj kampanji je pogled u nebo. Valjda traže pomoć od Boga jer više od naroda vide da nemaju povjerenja i pomoći. Svaki dan idu u inspekciju dokle su stigli radovi na prozivci na tom najvećom gradilištu u Srbiji i slikaju se, gledaju u nebo, otvaraju radove i pokazuju građanima Subotice kako oni misle o njima i kako oni misle o njihovom lebu, a zauzvrat tvrdnjom da će zaposliti stanovništvo, evo sada su primili u toplani 2 nova radnika i u poreskoj upravi 1 novog radnika. Očito da ima radni mjesta, a samo za poslušne i one koji će im donijeti glasove u kampanji. Josip Ivanković je kandidat po većinskom izbornom sistemu na pokrajinskim izborima za Skupštinu Vojvodine, ispred koalicije Preokret, u izbornoj jedinici broj 54, odnosno Subotica 2. Ivanković je rekao da se ne može dopustiti da Subotica bude grad započetih projekata. Udruženje građana Hrvatska nezavisna lista, čiji je predstavnik Josip Ivanković, je rekao da su se pridružili Preokretu i Liberalno-demokratskoj partiji jer zagovaraju da Vojvodina ima zakonodavnu, sudsku i izvršnu vlast. Jaka manjinska stranka je ona koja najbolje zastupa interese jedne nacionalne manjine. Nažalost, jedina manjinska stranka koja zastupa interese Hrvata utopila se u vladajuću stranku. Zbog toga smo mi iz razloga, mi članovi Hrvatske zajednice i Hrvatske nezavisne liste, odlučili smo podržati koaliciju Preokret i kroz Preokret ostvariti svoja manjinska prava i isto tako na drugačiji način zastupati interese Hrvatske nacionalne zajednice. Mi očekujemo zaista dobre rezultate, s obzirom na to da se Srbija nalazi još na jednoj prekretnici i da su građani napokon shvatili da od demagoške priče se ne živi i da se jednostavno mora reći istina, mora se utvrditi istina i mora se napraviti preokret. Ovih dana vladajuća stranka zatrpava javnost velikim delima koja navodno čine u ime građana. Šta to znači? Da 3 godine i 10 mjeseci nisu ništa radili, pa u zadnja 2 pred izbore da na brzinu urade. Pitaju se u Savezu Bačkih Bunjevaca. U pitanju je u stvari klasična zloupotreba opštinskog budžeta za predizbornu kampanju. Svako je dovoljno pametan da sam proceni šta je po sredi. Savez Bačkih Bunjevaca je odlučio da zbog toga do izbora konferencije za novinare drži na terenu, tamo gde je problem. Hoćemo da ukažemo da problem postoji i da ponudimo rešenje, ali realno.
Na ovaj način želimo građanima da predočimo stvarno stanje u gradu. Naša je poruka prosta, nemojte slušati šta ponovo obećavaju, gledajte šta su do sada uradili. Panika aktuelne lokalne vlasti je očigledna, naročito zbog našeg zahtjeva da čim uđemo u Skupštinu grada odmah, u skladu sa zakonom, zatražimo na uvid imovinske karte svih funkcionera, koji su u prethodnih 8 godina bili na vlasti, pa da vidimo koliko su se lično obogatili dok je ovaj grad propadao, a 18.000 ljudi ostalo bez posla i perspektive. Završeni su radovi na asfaltiranju pristupnih saobraćajnica garažama stanara dela naselja Tokio u mesnoj zajednici Centar 3. Radovi su izvedeni u okviru programa asfaltiranja u gradu vrednog 118 miliona dinara, koje izvodi Vojput. Vrednost radova na ovoj lokaciji je 1 milion dinara. U narednom periodu planiramo isto kada rešimo imovinsko-pravne probleme, pošto vidimo da postoje i objekti koji su ovdje urađeni. Kada se otkupi određene delove parcela, planiramo i ostale pristupne saobraćajnice da uradimo i završimo. U opštini Senta svečano je otvoren mini pitch fudbalski teren, kao i zatvoren bazen sa termalnom vodom. Deo radova na oba projekta finansiralo je Ministarstvo omladine i sporta, čija je sekretarka Ivana Kovačević prisustovala otvaranju. U Senti se u posljednje vrijeme mnogo ulaže u omladinu i sport, što je upravo primjer sprovođenja nacionalne strategije, koja je po rečima sekretarke jedna od bitnijih stvari koje se u Srbiji mora sprovesti. Mini pitch teren napravljen je od ekoloških materijala i šanse za povređivanje dece pri padu zbog podloge svedene su na minimum. Teren može da se koristi i tokom kiše kao i tokom lepog vremena jer je otporan na sve vremenske uslove. Za opštinu Senta naravno puno ovo znači, mi od sopstvenih para ovo nikako ne bi mogli da izgradimo. Zahvaljujući Ministarstvu sporta i omladine kod koga smo uspešno konkurisali i izgrađen ovaj teren, s tim da lokalna samouprava je dodala 1.900.000 za pripremanje terena. Puno nam znači, imaju mladi jedan od terena koji može da funkcioniše po svim vremenskim prilikama. Ovo je 76. teren ovakve vrste u Srbiji, prema rečima sekretarke Ivane Kovačević, koja je izvela početni udarac na prvoj odigranoj utakmici na ovom terenu. Osim njihovog ministarstva, radove na terenu finansirala je i Kraljevina Norveške kao i sama opština Senta. Ovo je deo sprovođenja nacionalne strategije za sport. U toj strategiji vrhunski sport je veoma važan, ali također osim vrhunskog sporta mi smo naglasili značaj sportske infrastrukture kao i razvoj sporta za decu, omladinu i pogotovo školski sport. Jer ukoliko nemamo sportsku infrastrukturu, a to su tereni, to su različite hale, to su bazeni, ukoliko nemamo toga, ukoliko nemamo široku mogućnost da se deca bave sportom i ukoliko ne negujemo školski sport, onda teško da ćemo imati i vrhunskog sporta. Nakon fudbalskog terena sekretarka je obišla i zatvoren bazen u Senti koji je uz pomoć njihovog ministarstva, koje je uložilo 5.200.000 dinara, dobio krovnu konstrukciju. Uz pomoć izvora termalne vode koja se koristi u bazenu, pokriveni prostor se zagreva i deca iz lokalnog vaterpolo kluba, ali i sugrađani mogu tokom zime da borave na bazenu. U proteklih nedjelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 16 saobraćajnih nesreća. U 2 saobraćajne nesreće jedna osoba je zadobila teške telesne povrede i 4 osobe su lakše povređene, dok je u 14 saobraćajnih nesreća pričinjena samo materijalna šteta. A u toku protekle nedjelje vatrogasna jedinica je intervenisala 20 puta. Subotička deca, učesnici projekta Srbija u ritmu Evrope, nakon 9 mjeseci vežbanja pokazat će svoje znanje na centralnom gradskom trgu 29. aprila od 20:30. Tokom 9 mjeseci ova deca su potpuno besplatno mogla da steknu znanja i veštine iz solo i horskog pevanja, plesa i folklora. Zahvaljujući podršci lokalne samouprave na manifestaciji na Trgu slobode, pored samih učesnika, prisustvovaće i ambasador Norveške u Srbiji, kao i nekoliko muzičkih zvezda. To je, boga mi, 2 sata dobrog programa naše manifestacije. Mi se onda posle toga sutradan selimo za Sremsku Mitrovicu. Deca će učestvovati u 4 sekcije, hor, modern ples, folklor i solo pevanje, a čućete izvedbu norveških himna na norveškom, koje su deca Subotice već dobro vežbala sa našim profesorima
koji im dolaze iz Beograda svakonedeljno. Zahvaljujući i gradu, i gradonačelniku, i direktorima osnovnih i srednjih škola, takva scena, ona dečije Evrovizije i dečije Beovizije, dakle, zaista stiže ovde u Suboticu 29. novembra. Očekujemo nekoliko hiljada ljudi, jer prošle godine je bilo do 200 hiljada ljudi na našim trgovima. Očekujemo dobar provod, Bože zdravlja, lepo vreme i da nam deca budu živa i zdrava i srećna. Vaskršnji koncert Hora Srpske pravoslavne crkve pri hramu Vaznesenja Gospodnjeg Sveti Roman Melod održan je sinoć u Velikoj Vešnici Gradske kuće. Repertoar je bio prilagođen prazniku, pa su tako izvedeni delovi iz liturgije u duhovnom delu koncerta, dok su u svetovnom izvedene narodne pesme ruskih, grčkih i domaćih kompozitora. Gošće solistkinje bile su profesorke Alenka Ponjević i Tamara Marković, korepetitorka profesorka Mirna Mirkov-Steš i dečiji crkveni hor Sveti Roman Melod. Ovo je prvi vaskršnji koncert hora. Organizovali smo ga sa ciljem da širimo, dobru volju, dobru nameru, molitvu, radost, mir. To je naš cilj. Subotica će treći put biti domaćin internacionalnog jazz festivala pod nazivom Jazzik, koji počinje 22. aprila jazz koncertima za decu i tokom naredne sedmice bogat program nastavlja kroz muzičke radionice, izložbe fotografija i predavanjima eminentnih muzičara iz zemlje i inostranstva. Glavne koncertne večeri održat će se 27. i 28. aprila na sceni Jadran, na kojoj će nastupiti polaznici jazz odseka Subotičke muzičke škole, zatim vrhunski jazz muzičari iz zemlje i regiona, ali i noseće imena festivala iz Amerike, postojbine ovog muzičkog pravca. Jazzik festival nastao je 2010. godine kao rezultat rada okupljenih ljubitelja džeza na čelu sa Gaborom Bumfordom, renomiranim subotičkim saksofonistom. Održava se u aprilu, mesecu u kojem je najviše rođendana muzičara legendi džeza. Ovaj festival neguje mainstream pravac u džezu, obraćajući se široj publici sa željom da približi ovaj pravac većem auditoriju. 27. program oficijalni počeće u 20 časova, ali u 19 časova u fojeu scene Jadran će biti isto tako zanimljiv program i nešto malo drugačije. A nakon toga će izazvirati neki naši subotički džezeri isto. Pored oficijalnog programa na kojem nastupaju svetski džez muzičari, Jazzik posebno promoviše mlade talente džez muzike, omogućavajući usavršavanje na brojnim radionicama i predavanjima koje se održavaju u toku festivala i koja su otvorena i besplatna za sve zainteresovane, i motivaciju koju dobijaju nastupom u promotivnom delu programa i svirajući zajedno sa svetskim džezerima na takozvanim sessionima nakon oficijalnog programa. Glavna zvezda festivala, Al Foster, ne bi tu puno pričao o njemu, stvarno njegovo ime se vezuje za najveće face u džezu, od Joe Hendersona do Scofielda, Michael Breckera, sa Milesom Davisom je puno svirao. I jedan svestran bubnjar i ne treba propustiti, ne smete propustiti da ga čujete, da ga vidite i da prisustujete njegovom muziciranju na bubnjevima. To je u stvari muziciranje, nije lupanje. Kao što na jazz festivalu ne bismo nam dozvolili da niko lupa bubnjeve nego da svira. Junior Jazzik. Od 2011. godine Jazzik festival organizuje poseban program namenjen deci pod nazivom Junior Jazzik, pružajući u Srbiji jedinstvenu priliku najmlađima da uživaju u džez muzici prilagođenoj njima. Ove godine program za najmlađe održat će se 22. aprila od 17 časova na Gradskom trgu kod Zelene fontane. Pozivam sve roditelje sa malom decom da dođu i da prisustvuju jednom interesantnom koncertu koji će biti ovako više animacija dece nego sad neki muzički spektakl. Pripreme je ovaj ceo projekat, tako da u nedelju 22. u 17 časova se očekujemo. Jazz odsek u muzičkoj školi postoji već četvrtu godinu i sada nam ove godine prva generacija mladih džezera završava svoje četvorogodišnje školovanje. Njih ćete imati ovaj priliku da čujete u sklopu Jazzik festivala. I mogu da kažem da smo imali sreće da nam ova prva generacija bude izuzetno talentovana. Neki učenici su već upisali prestižne akademije svetske i to je
stvarno veliki uspeh i njih samih i naravno našeg odseka u Subotici. Jazzik festival do sada je ugostio muzičare iz Nemačke, Austrije, Hrvatske, Italije, Mađarske, Brazila, Amerike i naravno Srbije. Svaki naredni festival prati uzlaznu putanju kojom se njegova važnost potvrđuje, pre svega kao međunarodni kulturni događaj, ali i kroz edukativni karakter kojim se približava i najmlađim generacijama, čime jeste poseban među brojnim festivalima u regionu. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9 do 11 časova u naseljima Čantavir, Višnjevac, Bačko Dušanovo i Salaši na Klisi prema Višnjevcu. Od 8 do 9 časova u Subotici u ulicama, Krajini Čurinove od Augusta Cesarca prema Bajskom putu, Omiška, deo Šebešićke i Kadinjačke između Omiške i Bajskog puta, deo Bajskog puta od Mičurinove do Šebešićke, Dubrovačka, kraj Metohijske od Marka Marulića prema Bajskom putu sa okolinom. A u nastavku slede sportske informacije. Rukometaši iz Spartak Vojputa sutra od 19:30 u hali sportova igraju četvrtfinale Kupa Srbije protiv rukometaša Crvene zvezde. Subotičani će imati priliku da odmere snage sa jednom superligaškom ekipom. Pokušaće rukometaši Spartak Vojputa da iznenade crveno-bele i da se plasiraju u polufinale Kupa među 4 najbolje ekipe. Baš mi je drago, ne samo meni, nego nadam se i celoj ekipi, publici koje će da dođe. Ipak dolazi jeste jedno veliko ime, to je Crvena zvezda. Nadam se da će biti jedna lepa utakmica. Neće biti lako, sigurno ipak su superligaši, makar iako ne stoje tako u prvenstvu kako trebalo bi, ali ipak ih vodi jedan dobar trener. Fed Cup selekcija Srbije narednog vikenda boriće se u Moskvi protiv domaćina selekcije Rusije za plasman u prvo finale u istoriji za naš tim. U Moskvi se nalaze Jelena Janković, Bojana Jovanovski i Aleksandra Krunić, kao i selektor reprezentacije Dejan Vranješ. Ana Ivanović doputovaće u Moskvu u sredu. Meč polufinala Fed Cupa igraće se u Mega Sport Areni, a podloga na kojoj će igrati biće šljaka. Prvog dana u subotu, 21. aprila, igraju se dva singla meča od 13 časova. U nedelju također se igraju dva singla meča i koliko bude potrebe igraće se dublo meč. Prvi singla meč počinje u 12 časova. Pre svega želimo da se što bolje spremimo za taj meč, idemo dosta ranije, imaćemo vremena da se priviknemo na šljaku, da treniramo. I stvarno moje očekivanja su uvijek pozitivne, mislim da imamo šanse da pobedimo. Borit ćemo se, da ćemo sve od sebe i ja stvarno verujem u tim. Prvaci Evrope u seniorskoj konkurenciji od bojkašice i od bojkaši Srbije počeli su pripreme za kvalifikacione turnire za olimpijske igre. Ženska seniorska reprezentacija od 1. do 6. maja u Ankari u Turskoj pokušaće da obezbedi olimpijsku vizu. Zoran Terzić, prvi trener ženske seniorske reprezentacije na pripreme, pozvao je 16 igračica. Prvi meč u Ankari naša reprezentacija odigraće 2. maja protiv Holandije. Znamo vrlo dobro da taj prvi turnir u Ankari je praktično evropsko prvenstvo na kom treba opet osvojiti zlatnu medalju da bi se išlo na olimpijske igre. Kvalitet naše ekipe i rezultati koje smo postigli prošle godine sigurno da nam daju za pravo da se nadamo da možemo da završimo posao u Ankari. Muška seniorska reprezentacija priprema se za kvalifikacioni turnir koji će se održati u Bugarskoj od 8. do 13. maja, kao i za svetsku ligu. Igor Kolaković na pripreme je pozvao 25 igrača. Seniori Srbije na kvalifikacionom turniru za olimpijske igre u Sofiji igraće u A grupi sa Bugarskom, Španijom i Slovenijom, dok će u B grupi igrati Italija, Nemačka, Finska i Slovačka. Prvi meč naši najbolji odbojkaši igraće 9. maja protiv domaćina Bugarske. Bugarska je veliki izazov za nas i bez obzira što znamo težinu zadatka, olimpijske igre su najveće planetarno sportsko takmičenje i znamo da se do njih teško dolazi. Svjesni smo svih teškoća kroz koje moramo proći. Ovih 25 momaka koji su na spisku su spremni fizički i psihički da daju sve od sebe da se tamo nađemo.
Plivač Spartaka Gordan Bilbija učestvovao je proteklog vikenda na takmičenju koje je bilo održano u Kečkemetu u Mađarskoj. Subotički plivač opravdao je očekivanja i osvojio je čak 11 medalja od mogućih 13 na kojima je učestvovao. Također, Gordan je uspeo da ispliva normu za evropsko prvenstvo. Prvi dan sam plivao 5 trka, drugi dan sam plivao 4 trke i poslednji dan sam plivao isto 4 trke. Znači, sve ukupno sam plivao 13 trka, osvojio sam 9 srebrnih medalja i 2 bronzene medalje. Ujedno je bila i kvalifikacija za evropsko i svetsko prvenstvo. Nisam uspio da se kvalifikujem za svetsko, ali za evropsko sam prošao, tako da mi ostaje još 3 takmičenja da uporedimo dalje rezultate i da se pokažem sve boljim, boljim, pa vidit ćemo da odem inače na evropsko prvenstvo. Meteorolozi za sutra najavljuju promenljivo vreme. Evo detalja. Sutra u našem gradu umereno oblačno i suvo vreme. Duvaće slab severozapadni vetar. Minimalna temperatura 7, a maksimalna dnevna 15 stepeni Celzijusovih. Vlažnost vazduha oko 73%. Zbog osetno hladnijeg vremena, asmatičarima i srčanim bolesnicima se preporučuje adekvatno odevanje da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija je moguće glavobolja i reumatski bolovi. Svima u saobraćaju se savjetuje maksimalna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Nakon 10-dnevnog prolećnog raspusta, đaci su ponovo u školskim klupama. Školska godina se za učenike 8. razreda završava 1. juna, a za učenike od 1. do 7. razreda 15. juna. Gradonačelnik i direktorka vodovoda obišli radove na postavljanju pilot postrojenja za preradu sirove vode na vodozahvatu Bački vinogradi. Gerontološki centar u Subotici je prva ustanova socijalne zaštite koja će u sklopu fizikalne terapije imati i uređaj za vakum terapiju. U opštini Senta svečano otvoren mini pitch fudbalski teren kao i zatvoreni bazen sa termalnom vodom. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje infobloka Ju Eko televizije. Želimo vam prijatno veče, ostanite uz naš program.